أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من صراما أشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد زبيلجو إمام تبراني وصنع ذلك موجم سدقي مانسا برنسلات سعود الله بن مسعود هذا ركو وزيشني الله يبغلدو وسرطة لودي pa odabrao srca ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Potom je ponovo pogledao u srca ljudi pa je odabrao srce poslanika sallallahu alejhi ve selleme i učinio ga da bude dostavljač njegove vjere i učinio je ashabe da budu pomoćnici njegovi na tom putu. Pa ono što muslimani, kaže Dalja Abdullah ibn Mesud, pa ono što muslimani vide dobrim, to je dobro, a ono što muslimani vide ružnim, to je ružno. Ove riječi Abdullah ibn Mesuda nam govore mnogo toga. Govore nam prvo kakva je odlika našeg poslanika Solosa. Da je on najbolji čovjek. Čovjek s najboljim srcem. A onaj koji ima najbolje srce, on je najbolji čovjek, definitivno. Jer kaže Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame, ja sam predvodnik, prvak, sinova Ademovi na sudnjem danu. Vola fahr. Ali se time ne ponosi. Nije to nikakvo hvalisanje. To je činjenica, to je takvo ili stanje, ili to je ta deređa koju mu je dao uzvišenje Allah tabarake wa ta'ala. Potom nam govori da su ashabi, njegovi sledbenici, najbolji ljudi koji su bili nakon vjerovjesnika i poslanika. Potom nam govori da ono što muslimani vide lijepim, da je lijepo. Na koje se muslimane misli? Na? Na Bošnjake. Tako, ono što Bošnjaci vide lijepim, to je lijepo. Ovdje se misli se na ashabe poslanika, ono što oni vide, ili što vidi kolektiv muslimanski kao jedinka, konsensus muslimana. Jer nemoguće je da se muslimani slože na ružnoj šta? Stvari. Ali je moguće da se izrazita većina ljudi složi na batinu. Pa ono što vidi ashabi lijepim, to je definitivno lijepo. Ono što vidi ružnim, to je ružno. I tako jedan kolektiv. Ako svi muslimani vide određenu stvar ružnom, ona je definitivno ružna. U protivnom, ne mora znači da ono što većina ljudi vidi i smatra da je to lijepo. Jer uzvišeni Allah kaže, oma ekstalu nasi vole u harasta bi mu'minin, većina ljudi koliko god ti se trudio i koliko brižan bio, neće vjerovati. Pa većina ljudi na zemlji vidi vjerovanje šta? Fanatizmom, je li tako? Nečim bespotrebnim. Da ne kaže mnogi od njih, vide to nekakvom glupošću i sl. Tome. Dakle, uzvišeni Allah je iz svoje velike milosti poslao nama, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas pouči kako ćemo dostojanstveno živjeti na ovome svijetu i kako ćemo, znači, biti od onih koji su uspjeli na budućem svijetu. I zato kaže uzvišeni Allah, leka džaekum rasulum min enfusikum azizun alaihi manitum, harisun alaikum. Harisun alaikum, brižan je, došao mi je poslanik, jedan od vas, teško mu pada to što ćete na muke nailaziti.
on je prema vama brižan. I onda kaže bil mu'minine raufur rahim. Harisun aleikum bil mu'minine raufur rahim. On je prema vjernicima milosrdan i milostiv. Ar-Rauf, Ar-Rahim, to su dva Allahova lijepa imena. Nije ih uzvišeni Allah u kitabu spojio drugom poslaniku, osim našem poslaniku, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I ni za jednog drugog poslanika rekao ova dva imena, da je spojio. I nije inače spojio nikome od poslanika dva imena. Jer kaže za sebe, inna Allahe bin nasi la rauf rahim. La raufur rahim. A kaže za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, bil mu'minine raufur rahim. Ista stvar. Što ukazuje znači, na odliku koja je data našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Jednoga dana je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem bio u svojoj kući pa je proučio ajet u kome uzvišeni Allah kaže Rabbi innehunne adlalne kethiran minan nasi fa men tebi'ani fa innehu minni a men asani fa inneke gafurur rahim. Kaže, gospodaru moj, oni su, to jeste kumiri, mnoge ljude u zabludu odveli. Onaj ko me slijedi, on je od mene. A ko mi je nepokoran, kaže, ti si taj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Nije rekao, pa ti žestoko kažnjavaš. Nego kaže šta? Ovo su riječi, ovo je ajet u kome Ibrahim, ali se nam doji, pa govori, ili kaže, gospodar moj, da tako, oni su kumiri, mnoge ljude u zabludu odbrane. Ko me slijedi, on je od mene. A ko mi je nepokoran, ti si milostiv. To je bila uloga poslanika. Potom je pručio ajet u kome Isa, ali se nam kaže, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ako ih kazniš, oni su tvoji robovi. Ako im oprostiš, pa ti si silan i mudar. Ti si silan i mudar. Potom je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaplakao. Pa je uzvišeni Allah poslao meleka Džibrila, ovaj predaje kod Buharije i kod Muslima. Poslao je Džibrila da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem zašto plače. Iako mu je to poznato i to bolje zna od samog Allahovog vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Jer čovjek može ponekad plakati, je li tako? Zbog određene stvari, a u stvari u pozadini nešto drugo. Ne, uzvišeni Allah znaš sve što je skriveni i od svake tajne. Pa je došao Džibril, ali sam mi pitao. Pa kada se je vratio gospodaru, azzawajal, kaže, idi, kaže, nazad, ponovo Muhammedu, i kaže mu, inna senordike fi ummetike volane suuk, kaže, mi ćemo ti dati, kada je u pitanju tvoj ummet, ono što tražiš i nećeš ostati obespravljen ili neće ti biti nažao učinjeno, što mi kaže. Pogledajte, briga poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, o njegovom ummetu. O njegovim sledbenicima. To je ta milost kojom je poslan poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, znači ovom ljudskom, znači svijetu. Da je, znači, brinuo kako će oni završiti i kako će oni skončiti. Dok s druge strane, mnogi od njih ne brinu o sebi. Kada su jednoga dana došli poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kako došli kod muslima, od Ebu Hurere, pa kažu, ja Rasulallah, ud'u alel mušrikin, kaže Allah, poslanič, kaže, dovi protiv mušrika. Dosta više. Protjerivanja, obespravljivanja, ubistva, mučenja. Dovi protiv njih, da se to više završi. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan. Kaže, ja nisam poslan da proklinjem ljude, ja sam poslan kao milost. Poslan sam kao milost ljudi. I zato kada je došao Ibn Amr Deusi, Tufel Ibn Amr Deusi, došao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Amr, Tufel Ibn Amr Deusi, on je
ashab koji učinio hidžru sa još jednim čovjekom, ima njegova priča kod Muslima u Sahihu, da su učinili hidžru, pa je, kada su došli, ovaj čovjek je razbolio se. Pa je uzeo i odsjekao svoje jagodice od prstiju. Razbolio se prst, dobio je nešto na prstima, šta je već dobio, i odsjekao jagodice. Eto, da se kotariše bolesti. Pa je iskrvario i umro. Pa ga je usnio, Tufejl ibn Amr Deusi, usnio ga. A, usnio ga je, pa ga pitao, kako si prošao kod gospodara Zvođa? Kaže, nagradio me, kaže, zbog hidžre. On je učinio hidžru, znači u Medinu. Zbog hidžre, Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, zato što sam došao kao muhadžir, nagradio me, kaže, za to velikim deređom. A kaže, a što su ti ruke pokrivene? Kaže, ali mi je rekao moj gospodar, kaže, nećemo ti popraviti ono sam ono što si sam pokvario. Sam si sebi nepravdu, to neka ostane kako jeste, imaš nagradu, ali neka ruke ostane kako jesu. Naravno, čovjek kad uđe u dženet, jel, neće ostati jel, tako bez jagodica. Neće biti nikakve manjkavosti na čovjekovom tijelu kada uđe, definitivno. Međutim, to je pouka da čovjek ne smije sam sebi nanijeti. Jer ovaj čovjek nije ciljao šta? Nije ciljao samo ubijstvo, definitivno. Nego je ciljao znači da se kutariše bolest. Međutim, na nepromišljen način. Kaže Tufejl ibn Amr Deusi, došao sam kod poslanika, sam im rekao, kaže, Allahu poslaniče, kaže, inne deusen kad asad, kaže, deus neće u islam. Neće da vjeruje. To pleme neće da vjeruje. Kaže, dovi protiv tog plemena. Pa je poslanik, sa osaleme, digao ruke. Je li tako? Da, dovi protiv njih. Kada je digao ruke, kažu, ljudi, gotovo je, ovo je zadnji dan deus. Danas je do, pa je digao ruke, pa kaže, Allahumme ihdi deusen wa'ti bihim. Kaže, Allah, dragi, uputi deus i kaže, dođi s njima. To jeste, dođi s njima, pošalji nam ih ovdje u Medinu kao muslimane. Pa sprimili smo se. To je ta milost kojom je poslan Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, koja se ne može naći kod drugih ljudi. Komšija, neka ti prođe, neka te ne poselami, Bog da sabaha ne dočekao. Nije samo poselamio čovjek, možda te nije vidio, možda je čovjek u svojim brigama, tako, u ovoj postavlji ko živi, ko te od pet puta, jedan put poselami, kad prođe pored tebe, kaže, ovo je pravi, ovo je dobar. Održava međuljudske odnose. Nije gledao na to, znači, kakvu su mu nepravdu nanijeli. Kada je bio dan oslobođenja Mekke, dao je poslanik sa osam zastavu Sadu ibn Ubadi. Pa je prošao Sad pored Ebu Sufjana, kaže, el jeume jeumul melhame. Kaže, danas će biti krvi. Danas će se krv prolijevati do koljena. Biće svega. Kada je to čuo Sad, odmah se uputio poslaniku sa osam. Kaže, alo poslaniče, si da ti, kaže, naredio da tvoja vojska ubija tvoj narod? Kaže, nisam, otkud ti to? Kaže, tako, sad je, kaže, prošao, rekao to je. Pa je pozvao sada, dođi vam. A sad je nosio zastavu. Zastavu muslimana, to je bila čast, znači zastava se je dala najhrabrijima. Jer zastava, ako padne, pada vojska. To je kod njih bio simbol. To tako. Simbol je bio, znači, ovaj, u jednoj bitci, da je zastava ispravljena. Dok padne, gotovo je. Znači, vojska je, ovaj, i zato je određeno tako u bitkama, ko će držati zastavu, pogine jedan, drugi, pa treći, kao što je bilo na muti i u drugim bitkama. Pa kaže, dođi malo, daj mi, kaže, zastavu. Pa je uzeo od njega zastavu i dao je njegovom sinu Kajsu. Kajs, Sad ibn Ubade. Oduzeo zastavu od jednog ashaba i dao je njegovom sinu. Pazite, diplomatije. Nije dao drugom ashabu. Da je dao drugom ashabu, možda bi sad rekao, od mene uzeo zastavu, a ja, jeli, možda sam bolji od njega, možda sam ga pretekao u bitkama, možda sam ga pretekao u islamu, možda sam. Ali kada je dao njegovom sinu, znači, sve prođe. To je odlika uspješnog lidera, koji zna balansirati u društvu među različitim kategorijama ljudi i uvijek zna, znači, ljudima udovoljiti
I kada mu ne dadne ono što bi on, udovolio mu je. Jer mu je na lijep način ukazao da to što traži da mu šta? Da mu to ne pripada. Pa kada je uzeo zastavu od sada i dao njegovom sinu, s jedne strane sad se ožalostio, a s druge mu bilo drago, tako, jer njegovo dijete, to je dio njega. Jer čovjek nije ljubomoran na svoga učenika i nije ljubomoran na dijete. Na svakoga može biti ljubomoran, na brata rođenog, na sestru, na ne znam ti koga može biti ljubomoran da puca od ljubomore, ali kada je u pitanju dijete i učenik ne može. Šejh ima učenika, karija, sjedi uči svoje dijete i to dijete u znanju pretekne šejha, ima ljepši glas i nauči više o kuranskim znanostima i naukama. Kogod spomene njega, pa kaže, nije ni čudo komu je bio šejh. I uvijek se vraća na koga? Na glavno. Pa ne može biti ljubomoran. Jer je to slika u stvari njega. A tako ni babo na svoje dijete. Pa je rekao je Ebu Sufjanu, kaže, kada je ovaj rekao, ali ome i omun melhame, danas će biti, znači, najveća bitka. Kaže, el jeume jeumu el merhame, danas je, kaže, dan milosti. El jeume ju izu Allahu Kurejšan, kaže, danas će Allah Kurejš učiniti ponosnim. Koji Kurejš? Taj koji ga je istirao iz njemu najdržeg mjesta, iz Mekke, taj koji je ubio ashabe, taj koji je protjerivao, taj koji je najveće zločine radio. Mekanski četnici. Nakon toga kaže, danas će, kaže Allah, šta? Uzvisiti Kurejš. Ja Allah. Kakav je to ahlak? I kakva je to mudrost u pozivanju ljudi? To je ono čime je uzvišeni Allah pripremio poslanika sa svem na tu misiju. Jer čovjek se priprema na misiju poslanstva da bude blag s ljudima. I zato ćete naći najtvrđe poslanike koji su bili po prirodi, kao Musa a.s. koji je bio jak po prirodi, koji ličio Omaru. Odnosno, Omer je ličio njemu bolje kasnije. Ustala i sva bolje od Omara. Odgojen je znači da bude blag prema ljudima. I odgajan je time što je čuvao stok ovce. Nema poslanika, ni jedno kako došlo muslima u sahihu, a da prije poslanstva nije čuvao ovce. Jer u ovcama je, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, u ovcama je poniznost. U ovcama je blagost. Je tako? Ovce samo udariš dlanom u dlan i kuda jedna, tako sve ko vojska za njom druge. Lahko sa ovcama vladati. Za razliku od deva, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni koji čuvaju deve, kaže, oni su oholi ljudi. U njima ima oholost. Ne mora znaš svi. Ali čovjek kada čuva jednu životinju i sa njom se druži, on poprimi njena svojstva. Tako, poprimi. Deva je od najgorih i najnezgodnijih životinja što mogu biti. I zato se kaže, ovdje se došlo da je stvorena u šejtanu. Životinja bježi od nje što dalje. I tako onaj ko čuva deve, zbog snage deva, njihovog mjesta, jer tako koristi ljudima, on osjeti pri sebi ima oholost. Kako došlo u tom hadisu? A za razliku od ljudi koji čuvaju sitnu stoku, on poprimi znači te osobine pa bude blag. E tako su poslanici čuvali sitnu stoku, nisu čuvali deve. Pa su došli, pa kada su uspjeli u toj misiji da drže to na okupu i da se to naraspe i ne daju vukovima tako da nasrnu na stado, e onda su došli da pozivaju ljude u vjeru i da im dostave poslanicu i da ih čuvaju i da ih okupe i da ih ne rastiraju oko sebe, voleo kunte falvan galidan kalbilan falvan haulik, a da si bio grub i krutog srca, oni bi se razbježali i pobjegli. Ne bi bili s tobom. I zato kogod želi, braćo, da na bilo koji način bude ambasador Islama. A on je to htio, ne htio. Musliman dok je ušao u džamiju, izišao iz džamije, on je ambasador Islama.
Ti si musliman vjernik i ti na neki način predstavljaš islam svojim ponašanjem, svojom riječju, svojim gestovima, postupcima i tako dalje. Mora uzeti, mora ići ovom stazom. Ljudi neće islam kada mu ga predstaviš na najljepši način. Kada bi mu došao i predstavio mu, jel tako, islamsku plažu, islamski koncert, islamski place. I sve mu to dostaviš, kaže opet, ne, ne, dok mi spomeneš riječ islamski, ja se sam naježim. A ime mu Jusuf, a se sam Jusuf naježim. To što je, tako, dao ti davno prisegu, i on čvrsto se drži te prisege. Pa što onda kada ti dođeš pred ljude i govoriš im o vjeri i upotrebiš metod koji je metod otjerobi od sebe, onoga koji zna da govoriš istinu i koji to voli. Pazite, uzvišen je Allah kaže za poslanika, za osvrame, kaže da si bio grub, oni bi se, kaže, razmježali po tebe. Ko? Ebu Bekri Omar. I Osman i Ali. I Abdurrahman i Talha. I Ebu Bedun i Džarah. I drugi. Pobjegli bi oko tebe. Pobjegli bi oko tebe. A kada uporediš ljubav ashaba prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i onoga kako ljudi danas vole vjernike, muslimane, praktičar, nema nikakve pore. To se može nikako porediti. A opet bi se ovi razbježali. Pa je znači taj metod, taj pristup ljudima jako bitan i da čovjek proguta svoje pravo radi većeg interesa, to je interes islama. Protivno, ako bi se svetio svakome za svoje pravo i neprijateljio sa ljudima, znači predstavio bi islam definitivno, znači u najgorem svijetu koje može biti. Jer ljudi očekuju od vjernika uvijek da bude bolje od ostalih. Pokvarenjak može raditi sve. I samo se gleda kroz prste. Ti uradi najmanju sitnicu. Ja sjećam jedne prilike, sam bio kao student. Pa sam nešto dogovarao sa ljudima, pa nisu ispunili, pa sam samo povisio ton. Nešto što bi prošlo kod mnogi normalno. Znači, ne može tako negdje, ako se dogovorimo nešto, jeli, ona klasična priča osuda. Priđe mi jedan čovjek od tih koji je bio, kaže, mi od tebe treba da učimo ahlak. Znači, ti nemaš pravo se naljutiti. Nemaš pravo ružno reagovati, nemaš... Stvarnost je tako. Pa se čovjek ponekad, znači, mora povjerovati u toj stvarnosti i mora postupati, jeli, shodno njoj. Pa je poslanik sa osreme došao, znači, da pouči ljude ovim, znači, vrijednostima i da ukaže, znači, sljedbenicima koji dolaze nakon njega, da tako, Nema sumnje, Rasulullah sam je odabran. On je odabran kako došao od iskod muslima, da je uzvišen Allah tako odabrao Kinanu od sinova Ismailovi, a da je odabrao Kurejša od Kinane, a Benu Hašim od Kurejša, a da je odabrao poslanika sa osram od Benu Hašima. Pa je on, Hašimija, Kurejšija, najbolje, znači, potomstvo koje može imati, pripremljen za tu misiju, međutim, ne smeta ljudima da se ugledaju na našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Čak kaže Imam el-Kelbi, kaže da ispitao sam 500 generacija unazad pretke poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, sa ženske strane, kaže, pa nije potvrđeno da je ikad jedna učinila nemoral. Znači da je to bilo, znači, to potomstvo, ta linija kojom je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, iako ova predaja, možda bi se moglo prigovoriti svakako, jer da se ispita 500 generacija unazad, da nikad nije nijedna učinila nemoral, to bi problematično. Međutim, stvar se vraća imamu koji je to rekao, koji to tvrdi. Pa je poslanik sa osrame, znači, došao, pripremljen za misiju, da pouči ljude i da se u njega ugledaju. Lekad kano lekom fi rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Vi imate u poslaniku sa osrame najbolji primjer. I zato čovjek kada se razočara u ljude, razočaraš se, ne znam, efendiju, daju, imamo, uftiju, nije bitno koga, nisi se razočarao
u onoga u koga se ne smiješ razočarati. To je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. A nakon toga, jel tako, ljudi mogu biti, mogu biti bliže ili dalje, jel, od svega toga. Pa da čovjek uzima te pozitivne osobine, jer braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je došao svojim osobinama, u islamski učenjaci kažu, iz njegovog izgleda se može uzeti preko 30 propisa šerijatskih. Izgled samo poslanika, sam sam, iz tog izgleda se uzima preko 30 propisa. A sve osobine i ponašanje koje je došlo nakon toga, došlo da ih prihvatimo i da ih primijenimo. I kada ide čovjek po tim osobinama, gleda, poslanik je sam sam bio najhrabriji čovjek. Kada je bila jedna prilike u Medini, Buhari ima predanje, da su ashabi jedne prilike u Medini, čuli glas jedan. Glas koji je bio, znači, neobičajan. Pa su izišli tako sa bakljama i sabljama, jedan uz drugog i polako naprijed, da vidje šta je. Kad se poslanik, sa svem vraća na Talhinom konju, uzeo Talhinom konja, izišao i provjerio šta je, i vraća se, kaže, možete se vratiti, sve u redu. Kada je bila bitka na Huneinu, kako je došlo kod Buhari i kod muslima, došao je poslanik, sa svem, nakon što se muslimani povukli nazad, zbog snage neprijatelja, uzeo je konja i sam krenuo prema mušicima. Rabas, amidža poslanika, sam, vuče konja, ne dozvoljava da ide naprijed. Pa se jednostavno, znači, odjesano je krenuo poslanik, sam i došao među njih. Pa su ga opkolili. Kada su ga opkolili, siđe sa konja. Kao da kaže, evo, ja sam na zemlji, vi ste na jahalicama, svi ste me opkolili bujru. Kaže, ja sam Allahov poslanik, ja sam sin Abdul Mutalib. I borio se protiv njih, borio, ništa mu nisu. Pa je poučio, znači, nas iz tih svojstava neminovno moramo uzimati. Kakav je bio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Znači, da je bio odlučan, da je imao svoje ciljeve, da je imao svoje stavove. A nije, znači, bio igračka, je li tako? I zamislite da su muslimani danas, prvenstveno muslimanski vladari, koji su sve drugo nego ono što treba da budu. Da se drže, znači, tog puta, i nakon toga muslimani da se drže tog puta, ne bi stanje bilo muslimano onako kako jeste. I ne bismo svaki dan čitali ono što čitamo. I da čovjek čita sve što se dešava muslimanima, Allah zna da li bi na pameti ostalo. Zato kažemo da su, draga moja braćo, da su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, prihvatili ovo čime je došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, i to znači dosljedno predana generacija nakon njih, i niko više nema nakon toga opravdanja, nego znači da ide tim putem, jer je uzvišeni Allah zatvorio sve puteve, sva vrata koja vode ka džennetu, ali samo jedna ostavi otvorena. A na njima piše Muhammed Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem. Nema drugih vrata. Koga bi tražio druga vrata, okretao se lijevo desno, nećeš naći nego kroz sunnet, vrata koja su sunnet. Ako prođeš kroz ta vrata i tom stazom budeš išao, uspjećeš do svoga cilja. Molim, srte da te bar stavlja suputi na istinu. Allah ta'ala.